Evo, draga braćo i sestre, u današnjim liturgijskim čitanjima, evo, najavljuje se dolazak gospodina Isusa Krista. Najavio ga i prorok Izaija, koji je govorio kralju Ahazu. U tom kontekstu govorio je prvenstveno kralju u tom trenutku. Dakle, kralj Ahaz je bio jedan dosta, ajmo reći, slab kralj, loš, koji se više uzdao u save sa poganima nego u Jahvu. A Izaija upravo to govorio, da ste oslali na Jahvu, a ne na save sa poganima, dok Ahaz to nije poslušao. I onda Izaija, sav razočaran, najavljuje da će doći pravi kralj. To govori Ahaz o Kristu, za kojega nije znao kada će doći, ali najavio je da će doći. Da će proklijati mladica iz panja Išajeva. Iša je bio Davidov otac, jedan neugledni betlehemski pastir, neko malen i neznatan. Iz tog malenog i neznatnog rodila se jedna velika Davidova dinastija. I David, koji je bio veliki kralj, a kasnije Isus, na neki način potomak Davidove loze. Dakle, iz nečega maloga i neznatnoga Bog čini velika djela. Tako je u krilu neznatne djevice se utjelovio i došao nama na svijet. I Marija je postala najveća od svih ljudi ikada, jer je primila Boga. Dakle, nešto maleno, neznatno, postaje uistinu veliko, to je poruka i za nas. Da Bog u našoj neznatnosti se proslavi, da mu dopustimo da preko nas djeluje. Prorok najavljuje Emanuela, koji dakle, znači Bog s nama, jedan novi mir koji prije nije bio moguć, osim po dolasku Mesije koji će doći. Takav mir, prvenstveno mir u srcu, jedna potpuna promjena, jedan novi mir moguće je u njemu, ali mnogi to neće doživjeti, taj mir. Mnogi ga nisu doživjeli. Jer i dalje postoji zlo u svijetu, ratovi i sve. Kad bi svi prihvatili Isusa da bude kralj njihova srca i da prime taj mir, i onda bi bilo to kraljevstvo uistinu prisutno na čitavoj zemlji. Ali to se nije dogodilo jer nisu svi prihvatili. Ne žele ljudi prihvatiti. Žele rađe ostati u tvrdoći svoga srca, misleći da su dobri i ne znam ti nija komu se sve klanjati u ime Boga. Misleći da vjeruju Boga, ali daleko je to od prave vjere, koja mora biti pročišćena, jer kaže Ivan Krstitelj, Isus, onaj koji dolazi poslije mene, on će vas krstiti ognjem i Duhom Svetim. To je taj Božji oganj istine koji pročišćuje čovjeka, koji mu se otvori. Ne uništava ga, nego pročišćuje od svega suvišnoga. A toga suvišnoga uistinu ima puno. Ima puno u našim životima. I toga ne možemo ni biti sami svjesni. Samo svjetlošću Božjom, kad smo njemu otvoreni, vidimo što sve treba pročistiti. I zanimljivo je da su najveći sveci, što su bili bliži Bogu, vidjeli koliko još ima posla s njima. A mi često puta mislimo da smo dovoljno dobri, dovoljno obraćeni. Dakle, prva vrsta obraćanja je ta novost u Kristu. Prvo to prihvatiti. A kad to prihvatiš, e onda traje obraćanje cijeli život i nikada ne prestaje. I nikad niko ne može reći da je bio dovoljno svet i dovoljno obraćen. Upravo suprotno. Što više ljubiš Boga, što mu više služiš, to mu želiš još i više služiti. I misliš da ovo što si učinio nije ni ništa. Jer ga ti je toliko ljubiš da bi htio još više učiniti za njega i za druge. I uvijek se preispituješ da li si dovoljno učinio. Dakle, ta dimenzija obraćanja nikada ne prestaje. Ako smo i krenuli, nismo dovoljno, i onda razmislimo gdje još možemo rasti na putu obraćanja. A čak i ova početna dimenzija obraćanja je zanimljiva, jer ovo poznajem mnoge ljude, čak neki su i svećenici, neki su ovako obiteljski ljudi, neki su mladi, koji su mislili da su dobri kršćani. Godinama oni mislili su da žive tu novost Isusa Krista, zapravo je nikad nisu zaživjeli. I dogodilo mi se nešto, kad su uspjeli otvoriti svoje srce i doživjeti ljubav živoga Boga, i tu bi spoznali da ono sve prije što su živjeli zapravo nije bilo na putu obraćanja. I svjedočili bi to, što je jako zanimljivo. I tu se zapitajmo, da li smo mi možda u toj zamci nekad da mislimo da smo put obraćanja, a zapravo da tu novost uistinu nismo doživjeli. Jer onaj ko tu novost doživi, njemu i drugi prilaze, osjete tu jednu ljubav i mir koja vlada njegovom srcu. Ne moramo mi ništa ni činiti nasilu, drugi će to vidjeti po nama.
drugi će nas sami pitati, odakle ti takav, takva ljubav, takav mir, takav osmijeh, tko ti je, odakle ti to? I u teškoćama je to prisutno također. To je ono obraćanje koje je dar. Metanoja, ma biblijski pojam je metanoja, promjena mentaliteta u svemu. Promjena srca. Evo Pavao u čitanju isto sebe smatra jakim, kojemu je puno dano i koji se nije sablažnjavao tako neke stvari, ili kao neki drugi kršćani iz židovstva koji su prihvatili kršćanstvo, ali dalje su imali to jedno opterećujuću savjesti i pitali su se da li smiju ovo, da moraju biti djeca obrezana kao židovstvo, bez toga ne mogu imati biti pravi kršćani i slično, ne smiju jesti nečista jela. Pavao je to bilo bez veze. On je doživio to. On je bio jak. Dano mu je puno te duhovne spoznaje i nisa više opterećivao s takvim stvarima. Ali kaže, ja koji sam jak i mi koji smo jaki, moramo s ljubavlju prigrliti one koji su slabi. Oni koji to još nisu spoznali kao mi. Dakle, to je jedna jako važna poruka za nas. Ako nama je puno dano, obraćeni smo samo onda ako ćemo moći ljubavlju prigrliti i razumjeti one koji možda ne razumiju stvari kako ih mi razumijemo. I pomoći im da i oni rastu na putu vjere. I Pavao ne želi sablažnjavati takve vjernike. I pred njima neće jesti nečisto meso da nje bi njih preopteretio. Jer mu je stalo do drugoga, da drugi napreduje, da drugoga ne sablazni. I ljubav je uvijek tako obazriva. Prepoznaje potrebe drugoga i strpljiva je s njime i prigrlit će drugoga unatoč njegovim različitostima. Kao što je Krist prigrlio, tako on sam kaže, prigrlite jedni druge, jer je Krist vas prigrlio. I onaj koji je uistinu obraćen, on je svjestan da je Krist njega prigrlio, prihvatio ga je, ljubio ga unatoč svim njegovim grijesima, manama, slabostima i karakteru. I mi se razlikujemo po osobnostima, po mentalitetu, po karakteru, po nacionalnostima. I Bog nas prihvaća, On prigrli, On grli sve narode, stalo mu je do svih ljudi. Prilagođava se svakom mentalitetu. Kršćanstvo može se inkulturirati u svaki dio svijeta. I drugačija je liturgija možda nekim stvarima u Africi nego u Europi ili ovdje, ali Bog je domišljat i prilagođava se, prigrljuje svakoga. I onda odakle meni pravo, ako je tako mene prigrlio, da ja ne razumijem da će tako isto prigrliti nekoga koji je drugačiji od mene. I da mi može biti prepreka neka nacionalna različitost ili nešto. Nikad ne smije biti nacionalnost iznad te vjere u Kristu. I to je upravo Pavao se s time suočio. Kako su se u tim pojedinim zajednicama nisu bili jednodušni u Kristu i nisu se razumjeli zbog nekih svojih različitosti. I tu ih opominje. Budite jednodušni u Isusu Kristu i prigrlite jedni druge unatoč tim različitostima. A vi koji ste jaki, vi itekako imate veću odgovornost i trebate više ljubiti ove koji su slabi i snažnije ih prigrliti i ne sablažnjavati, nego pomoći im da rastu. I to nam može biti poruka, evo koliko mi zapravo smo navezani na koliko možda neke druge stvari stavljamo ispred Krista i koliko možda imamo kalup koje moramo druge natjerati da na isti način vjeruju kao mi. Onome bitnome moramo biti jednodušni u bitnim stvarima vjeru. Ali postoje neke raznolikosti. Evo unutar same crkve ogromna je raznolikost. I raznih pokreta i zajednica, ne znam, evo, samo ću neke nabrojati, neokatekumeni. Treba gledati dobre stvari kod njih i pomoći im ako nešto možda nije dobro, ali s ljubavom. Tako to općenito vrijedi. Onaj koji je obraćen, koji ljubi, stalo mu je do jedinstva crkve i da sve te raznolikosti koje su unutar nje daju svoj doprinos i da što bolje čine. Ali ako ćemo osuđivati one koji su na neki način drugačiji, opet su dio iste crkve, ne vidjeti ono dobro, onda se zapitajmo koliko smo zapravo obraćeni, koliko smo spremni ljubiti crkvu. Druge koji su drugačiji i prigrliti ih, na što nas Pavao poziva. I evo završit ću sa Ivanom Krstiteljom koji nam je isto poruka za nas. Njegov program i poslanje je bilo ukazivati na Isusa Krista. On je ukazao, evo jaganjca Božjega koji oduzima grijehe svijeta. To je onaj, jel? I to je naše poslanje. Da budemo oni
koji će primiti Krista, taj njegov mir koji nije od ovoga svijeta, i onda će drugi preko nas moći prepoznati Krista. I da je taj mir koji je u nama došao od njega. A kada nas neko pita odakle nam taj mir i ta radost i ljubav i snaga, da možemo odgovoriti od Gospodina Isusa i ukazati na njega. Evo tako neka bude. Amen.